Socijalno preduzetništvo mladih predstavlja odličan model za ostvarivanje društvenog aktivizma i sticanje prvih kompetencija kod mladih, dok potencijali zelene ekonomije i digitalne vještine predstavljaju u mnogome i mogućnosti za mlade i odličan su mehanizam za prevazilaženje demografskih problema s kojima se Crna Gora danas suočava. Partnerstva, saradnje i zajednička djelovanja na ovim poljima su polazište za stvaranje dostojanstvenih poslova budućnosti za sve mlade. Stoga socijaldemokrate će se zalagati da poslodavci ponude mladima jasnu perspektivu kroz međugeneracijsku podršku, odnosno stimulisanje njihovog rada i mjerljivog napretka, cijeniti trud i nagraditi ga. Da se prilagodi vrijeme i redoslijed pružanja usluga službi za zapošljavanje, posebno individualna pomoć u traženju posla, kao i da se istakne potreba izrade programa namijenjenih mladima. Da se riješi problem relevantnog iskustva koje mladima onemogućuje da stupe u radni odnos. Postaći kompanije da ulažu u mlade kroz sisteme usavršavanja, neophodne obuke i sticanje prvih ključnih kvalifikacija. Da postoji otvorena komunikacija i sistem savjetodavne podrške na centralnom i lokalnom nivou. Da se otklone barijere za pristup tržištu rada svim mladima. Na primjer, obezbijediti pravnu institucionalnu podršku za izradu projektnih aplikacija za dodjelu sredstava iz nacionalnih i međunarodnih fondova. Da se osnaži socijalno preduzetništvo mladih. Da mladi dobiju pomoć u razvijanju i poboljšanju ključnih vještina i kompetencija. Da se iskoriste mogućnosti u cilju jačanja kapaciteta mladih kroz razvoj digitalnih vještina. Da se razvije sistem online karijernog savjetovanja i informisanja za mlade.